Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Vlada Vojvodine je ovu godinu proglasila godinom velikih investicija u pokrajini. Samo za lokalne samouprave izdvojeno je više od 13,5 milijardi dinara, a nastavlja se sa ulaganjem u velike infrastrukturne projekte i zdravstvo. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović je izdvojio najznačajnije projekte. Radi se na rekonstrukciji objekata u Sremskoj Kamenici, sva tri instituta i gradi se Kamenica 3, a očekuje se i rekonstrukcija Kamenice 1. Radi se brza pruga od Novog Sada do Subotice. Radovi su se intenzivirali poslednjih nedelja na probijanju najvećeg tunela u Srbiji. Iz faze pripremnih radova počelo je bušenje tunela kroz Frušku goru u dužini od 3,5 km i počeli su radovi na izgradnji mosta koji će povezivati Kovilj sa Petrovaradinom, napomenuo je Mirović. Ministarstvo trgovine objavilo je najviše maloprodajne cene goriva koje će važiti do 30. septembra do 15 časova, pa će cena dizela biti nešto niža, 213 dinara za litar, kao i benzina BMB 95, 172 dinara. Dizel će biti za 3 dinara, a benzin za 2 dinara jeftiniji nego prethodnih 7 dana. U nastavku lokalne teme, olujno nevreme praćeno jakim vetrom, kišom i gradom, zahvatilo je juče i deo Staropazovačke opštine. Najjači udar grada veličine oraha bio je u delu Stare Pazove prema Petrović Salašu i prema Banovcima oko kuće fudbala, ali pošto je bio praćen kišom, nije naneo veliku štetu usevima. U toku dana napadalo je od 3 do 15 litara kiše po kvadratu. Na njivama su aktuelni jesenji radovi, setva uljane repice je završena, u toku su pripreme za setvu ječma i pšenice, a uporedo se beru rani hibridi kukuruza grupe zrenja FAO 300 i 400 i FAO grupe zrenja 500. Vlaga kukuruza se kreće od 15 do 18%. U Vrbasu se ovog vikenda održava Panonski vašar, festival izvornog stvaralaštva Vojvodine za decu i odrasle. Danas su u okviru 13. festivala dečijih izvornih ansambala nastupili i dečiji folklorni ansambli društva Heroj Janko Čmelik i folklornog ansambla Dukat iz Stare Pazove. U subotu i nedelju će se žiriju i publici predstaviti pevačke grupe, solisti i folklorni ansambli u okviru 43. festivala folklornih tradicija Vojvodine, a među njima je i 10 predstavnika Staropazovačke opštine. Solistkinja Ana Horvat i ženska pevačka grupa društva Heroj Janko Čmelik, pevačko društvo Perućičani iz Vojke, muška pevačka grupa Fočaci, društva Slavko Gajin iz Vojke, muška i ženska grupa udruženja građana Sana Stara Pazova, dok kulturno-umetničko društvo Guslara Branko Radičević iz Nove Pazove ima 3 predstavnika. Duet, mušku pevačku grupu Drina i Guslara Milanka Gardovića. U nedelju 25. septembra nastupit će i predstavit će se ženska pevačka grupa Sremice kulturno-umetničkog društva Slavko Gajin iz Vojke. Organizatori festivala su Savez umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine i Kulturni centar Vrbas, a pokrovitelj opština Vrbas i Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. U nastavku najavljujemo nekoliko manifestacija koje će se održati u toku vikenda u nekoliko mesta Staropazovačke opštine. Osma po redu tradicionalna umetnička kolonija u okviru Dana doseljenika bit će održana sutra pod nazivom I ja volim Novu Pazovu. Na ovogodišnjim danima doseljenika učestvuje 42 umetnika i to iz Nove i Stare Pazove, Banovaca, Golubinaca, Vojke, Šapca, Inđije, Rume, Beograda i Novog Sada. Ova manifestacija se održava sa ciljem obeležavanja naseljavanja mesta srpskim narodom nakon Drugog svetskog rata i stvaranja nove Pazove. Program manifestacije će se odvijati od ranih jutarnjih sati na otvorenoj sceni koja će za tu priliku biti postavljena na platovu ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. Takođe u nedelju, 25. septembra, ali u Surduku, održat će se 29. po redu fijakerijada, jedna od najmasovnijih u Vojvodini. Na ovoj manifestaciji pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova učešće će uzeti preko 100 takmičara, a bit će prisutno preko 1000 posetilaca i ljubitelja konja.
Pored Lipicanera takmičiće se i konji frizijske i KVPN rase. Manifestacija će početi prolaskom fijakera kroz selo, gde će zajedno sa Bratskim konjičkim klubom iz Banatskog Karađorđeva u 11.30 položiti vence kod crkve Svetog Nikolaja u centru sela. Potom će se na terenu fudbalskog kluba Borac u 12 časova održati kulturno-umetnički program, nakon koga će početi takmičenje i to u kategorijama dvoprega i četvoroprega. U revilovnom delu prodefilovaće mladi takmičari sa dvopregom i četvoropregom. Na redu je fudbal. U sedmom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u Novim Banovcima će se u subotu igrati podunavski derbi između Omladinca i Podunavca iz Belegiša. Nakon puno sezona ova dva tima iz naše opštine su u istom rangu takmičenja i ovo je njihov prvi derbi u sezoni. Jedinstvo će na svom stadionu u Staroj Pazovi dočekati ekipu Stanišića. U sedmom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug igra se još jedan opštinski derbi između Dunava iz Starih Banovaca i Radničkog iz Nove Pazove. Oba tima imaju isti broj bodova i dele sredinu tabele. Utakmica će se igrati u subotu na stadionu u Starim Banovcima. A u sedmom kolu Sremske lige u nedelju će u Vojki Sremac dočekati ekipu Šumara iz Ogara, dok će Jadran ići u goste ekipi Srema u Sremskim Mihaljevcima. Sve utakmice počinju u 15.30. Sutra nas očekuje hladno jutro u nižim predelima, ponegde sa uslovima za slab mraz. Tokom dana malo do umereno oblačno, suvo i osetno toplije. Vetar slab do umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 3 do 8 stepeni, a najviša od 19 do 23 stepena. Toliko u ovim prvim jesenjim vestima na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.